Kaže Bezić, kad pretrpiš nepravdu, kaže profesor šejh Elvedin Bezić, jeste. To tako, to ne piše, ali se podrazumijeva. To se šta, podrazumijeva. Kaže šejh Bezić da kad pretrpiš nepravdu na dunjalu, na dunja, doće vrijeme kada ćeš moći naplati na sudnjem danu. Mene interesuje da li će se moći naplati, to jeste dobiti nagrada ako halališ nekome, jer islam nas tjera da halališ. Taman, to je bolje. Da halališ nekome, to ti je bolje nego da ovdje naplaćuješ svoje. Jer kad halališ i pređeš preko greške, onda te uzviši Allah nagrade na sudnjem danu za to. Što se oprostio bratu muslimanu, što si mu prešao preko njegove greške. Ti prešao, ko sakrije brata muslimana, Allah će sakriti njegovu sramotu. Ko oprosti brata, jel tako? Znači, to su sve nagrade koje zbije na ahiretu. Ali imaš pravo i na dunjaluku da, a imaš pravo na ahiretu da uzmeš svoj, znači, udio. Međutim, najbolje je da čovjek oprosti i za oprost će, znači, dobiti od uzvišenog Allaha nagradu.